Predstava akordovog omladinskog teatra Narkotik Blues razgotviva bolna pitanja narkomanske scene i ukazuje na čitavu lepezu uzroka koji su tinejdžere doveli u začarani krug zavisnosti. Reditelj Dragan Knežević u znakovitoj svedenoj scenskoj atmosferi jednostavno i otvoreno gradirao je faze zavisnosti djece narkomana, puteve njihovog propadanja i razotkrio razne hladne udarce nezainteresovanih roditelja i posrnulog društva. Kao prvo, željeli smo da a, otkrijemo uzrok, a prvi uzrok je nesrećna porodica. Iz a, ove priče su ljudi mogli da vide da mnogi roditelji nijesu sarađivali onako kako treba sa svojom djecom. Pa onda imamo a, i zbog nesretne ljubavi, pa a, zbog a, teška sudbina jedne djevojke koja je doživjela silovanje. Dakle, ima a, onda protest a, jedne probuđene djevojke koja želi da ima sva prava kao žena i kao zajedno pandan da bude muškarcima. I dakle, razradili smo apsolutno puno priča i puno sudbina je u, stalo u, u ovu našu priču. Predstavamo za ih ispovijesti narkomana donijela je slike imaginarnog zlog svijeta nasilja, egoizma, zatrovane porodične klime u cilju otvaranja vidika tineđerima i roditeljima i ukazivanja na opasnosti koje donose eksperimenti sa narkoticima. Droga je danas nešto što je, nažalost, veoma zastupljeno, pogotovo kod malih i to je veliki problem u svijetu, ali to je stvar o kojoj se puno ne priča. Mi smo s ovom predstavom to htjeli da ljudima okrenemo oči na jednu veoma ozbiljnu temu koju stvarno mislimo da treba puno više da se priča. Uz odrastanje je bitno društvo u kome se nalazi tinejdžer, djet ili bilo koji drugi uzrast. Uh, i to društvo može da utiče na njega da li će uzeti narkotike ili ne. Svaki pozorišni koncept o generacijama tineđera koji su kanđama najopakije bolesti savremenog svijeta vrijedan je modus vaspitno-edukativnog obraćanja djeci i roditeljima, koji podrazumiva aktivnu konfrontaciju i odgovornost bavljanja stvarnim i sve više prisutnim problemom narkomanije. Stoga i pohvala vrijednom i znakovitom teatarskom načinu omladinskog asambla Akord da zatvori ovogodišnju manifestaciju Dani Akorda.